Vlada kantona Sarajevo je htjela kupiti, vlada Srbije nije željela prodati, pa su im donirali 20.000 doza vakcina protiv COVID-19. Premijer Forto zato odlučuje uzvratiti. Vladi Srbije, odnosno građanima Srbije, kaže poklonit će turističke vaučere. Vjerovatno će se raditi o mogućnosti da građani Srbije dođu u kanton Sarajevo i osjedaju u našim hotelima na račun vlade kantona Sarajevo. Građani Srbije oduševljeno primili informaciju. Besplatan smještaj u Sarajevu, kažu, nije loša ideja. Otišli biste u Sarajevo onda? Kako ne bi, Sarajevo je lep grad, dobra raja. Otišao bi bez tih uslova. To je super ideja. Kome ne odgovara? Mislim da je to korak dalje u odnosima na Balkanu. Sa istim oduševljenjem ovu vijest su primili i sarajevski hotelijeri. Njihovo poslovanje epidemija je gotovo ubila. Preživljavaju. Mi imamo prazan hotel koji ima par gosti u sebi. Ali koji hoteli će imati pravo ugostiti turiste iz Srbije? Ko će praviti selekciju ili će svi biti ravnopravni u tom procesu? Dosta je pitanja. I ono najvažnije, može li biti određenih zloupotreba? Neće sigurno biti jer ćemo napraviti najbolji način kako da realizujemo tu ideju koja je još uvijek u fazi ideje. Na šta sarajevske vlasti trebaju paziti dok razrađuju ideju? Najvažnije, svim hotelijerima pod jednakim uslovima dozvoliti da konkurišu za doček gostiju, kako se ne bi stvorio utisak da će vlada trošiti novac kod povlaštenih vlasnika hotela. Trebalo bi u početku napraviti jednu, hajmo reći, bazu, jedan spisak ugostiteljskih objekata koji će biti veoma širok, koji neće biti kao u Republici Srpskoj u početku veoma malen, gdje će se primiti taj prvi talas turista koji bi trebalo da dođu. Isto tako, potrebno je dobro izračunati koliko novca će se potrošiti za tu namjenu. Plaćam se da se ne precijeni, odnosno da iznos koji će se utrošiti na sva ta noćenja, jer su noćenja mnogo skuplja, zapravo vakcina nije toliko došla da ne bude precijenjen, da ne ode previše novca. Prema trenutnim podacima, vrijednost doniranih 10.000 doza vakcina iz Srbije kantonu Sarajevo u prvom kontingentu vrijedna je 100.000 maraka, obzirom da je cijena jedne doze 10 maraka. Ista će biti vrijednost i drugih 10.000 doza koje dolaze u narednom periodu. Ukupno, vrijednost srbijanske donacije je 200.000 maraka. Toliko bi vlada trebala potrošiti na besplatni smještaj, ali je pred njima težak zadatak. Kako i kome taj novac podijeliti? Uvijek je neko nezadovoljan. Mensud Zorlak, Newsmax Adria, Sarajevo.